recimo oko 500 do kraja utakmice. Detalji kada su fudbaleri istrčali teren predvođeni sudijskom trojkom. Uskoro ćemo vidjeti sastav ekipa. Obilić je nastupio na golu Dragoslav Jevrić, bekovi Živković, Vasiljević, halfinjer Raosavljević, Milošević, Dušan Jevrić koji je kapiten, Stanojević, Nonković, Puača, Antonić i Katić napad, klupa za rezervni igrače, Radaković, Zorić, Mirilović, Mitrović i Radosavljević, šef stručnog štaba Slobodan Janković, Loznica, Šiljak, Marković, Šeliković, kapiten Obadović, zatim Kosić, Milovanović, Maksimović, Josipović, Gajić, Mićić i Vukašinović, rezervni igrači Raković, Bjelica, Murović, Marinković i Vojvodić, šef stručnog štaba i Miroslav Milanović. Sudijska trojka, glavni arbitar, uskoro ćemo i to vidjeti, Sava Čokanica iz Novog Sada, pomoćnici Zoran Jovanović iz Leskovca i Nedeljko Klepić iz Subotice. Znači, Obilić je promenio trenera pred ovu utakmicu, sada je to Slobodan Janković, dosadašnji je bio Mile Tomić. Dakle, ipak nisu bili zadovoljni učinkom ovog trenera, bez obzira na plasman u polufinalu kupa. Obilić je krenuo agresivno, Loznica dosta poučeno, 4. minut, prvi pokušaj šut Puače, najboljeg strelca, sa ova 2 gola on je ukupno postigao 11, sa ova 2 gola koje je postigao protiv Loznice. Zatim šansa Novkovića, 10. minut, slabo je zahvatio loptu, tako da nije bilo problema za golmana Šiljka. Onda šut Raosavljevića iz slobodnog udarca, preko prečke je otišla ta lopta. I sada situacija koja je prethodila prvom pogodku, centar šut sa leve strane, Puača šutira neometan, pogađa stativu, ali se lopta stative odbija u mrežu. 14. minut, dakle toliko vremena je loznička odbrana uspela da izdrži. Još jednom pogodak Puače. On inače obećao u ovoj sezoni da će postići 30 golova i za sada mu dobro ide. Obilić je i dalje nastavio sa napadima. Poziciju za šut izborio je Antonić, šutirao preko prečke. Sad ćemo vidjeti prvu akciju Lozničana. Ovo je bio prvi prekršaj na utakmici za Lozničane. Oboren je Gajić, bio je to 22. minut. Onda je akcija krenula po desnoj strani. I prvi korner za Loznicu, a odmah i 100% prilika, vidjet ćemo to uskoro. Izveden korner, centrirao je Marković, pred golom se našao Gajić, ali je ta lopta imala nezgodan let, okružen je bio Gajić dvojicom protivničkih fudbalera i nije uspeo da pogodi mrežu, a da je uspeo sigurno je da bi tok utakmice bio drugačiji. Ovako Obilić je i dalje nastavio sa atacima, još jedan pokušaj Antonića, lopta je otišla pored desne stative. Sada 27. minut, šut ka golu Šiljka, bio je tamo Vukašinović, pogodila ga je lopta u ruku, ali po proceni sudije Čokanice bila je to namera, 11-terac i crveni karton za Vukašinovića. Bilo je to naravno protesta, zbog jednog i Slobodan Čeliković zaradio je žuti karton, a kada se sve stišalo, prekid je trajao neka 2 minuta, Puača je uzeo dugačak zalet, šutirao, a Veroljub Šilja, golman Loznice, vrlo lepo intervenisao, skrenuo loptu u korner. Vidjet ćemo još jednom ovu odbranu Šiljka. Na drugoj strani jedan slobodan udarac Čelikovića, nije bio dovoljno precizan. Jedna ofsajd pozicija za Puaču, ali ovom prilikom Šiljak je uspeo da odbrani svoju mrežu. Još jedan pokušaj Antonića i ovog puta Šiljak prilično siguran. Jedan vrlo lep prodor Katića,
bio jedan od najopasnijih u prvom poluvremenu uz organizatora Nonkovića, organizatora igre, zatim desnog beka Živkovića koji se stalno ubacivao, kao ovom prilikom kada je pokušao da lobuje Šiljka. Ovaj odbio loptu, ali samo do glave Puače, koji ipak uspio da postigne svoj drugi gol nekih 8 minuta pre kraja prvog poluvremena. I ovu situaciju, naravno, vidjet ćemo još jednom. Vrlo lep potez Živkovića i pogodak Puače. Uplašili su se tada navijači Loznice, kojih je bilo negde oko 50-ak na tribinama, da će Lozničani doživjeti katastrofu. Šutirao je Antonić, još jednom je Šiljak dobro odbranio, ali nagoveštaj nešto bolje igre u drugom delu je ova akcija Lozničana u finišu prvog poluvremena, centaršut Čelikovića. Bio je tamo Obadović ispred Jevrića, ali je bio snalažljiviji golman Obilića, skrenuo loptu u korner. Već smo na početku drugog poluvremena. Trener Milanović imao je mnogo toga da kaže svojim prvotimcima u pauzi i osjetilo se to u nastavku, bez obzira što je Obilić i dalje stvarao prilike. U 47. minutu još jednom Puača šutira onako iz koraka pored desne stative, je otišla lopta. Zatim Gajić se vrlo lepo izborio za ovu loptu, uposlio Obadovića koji se u odsudnom trenutku okliznuo na terenu koji je vrlo loše pripremljen, dosta tvrd, tanak sloj trave, onda se fudbaleri klizaju. Jedan šut Antonića iz slobodnog udarca zaustavio je Šiljak u 57. minutu. Akcija Maksimovića, bio je to udarac iz ugla, zatim ponovo akcija Maksimovića, ovog puta sa Milovanovićem koji se priključio napadačima. Bio je to samo još jedan korner. Akcija Puače, nezgodan centaršut, ali je Šiljak ovu loptu ukrotio. Još jedan pokušaj, šutirao je Katić, otišla je lopta i na sredini terena i u odbrani, i napadači su se bolje snalazili. 10 minuta pre kraja, slobodan udarac za Sašu Josipovića, nad kojim je i načinjen prekršaj, i on je vrlo lepo pogodio mrežu Jevrića, preko 20 metara. A ponovit ćemo da je Josipović bio koban za ovog golmana dok je branio za Prištinu na utakmici u Šapcu između Loznice i Prištine, kada je Loznica pobedila sa 2:1. Videli ste još jednom šut Saše Josipovića. A Lozničani su čak mogli osvojiti i bod. Ova akcija u 85. minutu, Marković, Josipović, ponovo Marković, ka Vojvodiću koji je umeđu vremenu ušao u igru, i ponovo i nesnalažljivost i dobra intervencija golmana Jevrića pomogli su da ne dođe do promene rezultata. U drugom poluvremenu igrao je i Samurović i Vojvodić, zamenili su Gajića i Mićića. Ovo je možda i najlepša akcija na utakmici. Šutirao je Stanojević, a fantastično odbranio golman Šiljak. Videli smo to 2 puta. I u samom finišu susreta još jedan pokušaj iz daljine Nonkovića i još jednom je Šiljak pokazao da mu je zaista u subotu bio dan. I sam kraj utakmice, dakle Obilić Loznica 2:1, a mi ćemo pogledati šta smo zabeležili posle meča.